Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Pljevaljsku hroniku za subotu 21. januar, a ovo su vijesti dana. Radnici čistoće sa 4 snjegočistača krče Pljevaljske ulice. Služba zaštite i spašavanja Pljevlja spremna za snježne uslove. Za pomoć civilnom stanovništvu pogođenom vremenskim nepogodama i poplavama određeno je 150 pripadnika Vojske Crne Gore, kazao ministar unutrašnjih poslova. Vlada će najugroženijim penzionerima podijeliti 8,5 miliona eura jednokratne pomoći, kako bi lakše prebrodili krizni period, rekao je državni sekretar u Ministarstvu kapitalnih investicija Admir Šahmanović. Rekord radiotelevizije Pljevlja na društvenoj mreži. Video pogruženja pogledalo preko milion ljudi. Nedelja rezervisana za košarkaške klubove iz našeg grada. I sutra snježne padavine. Radnici čistoće nalaze se na terenu gdje pokušavaju da omoguće kretanje automobila u gradskom području. Za sada se čiste prva i druga prioritetna područja. Probleme im predstavljaju parkirani automobili i strme gradske ulice. Od sinoć snijeg jakim intenzitetom pada u gradskom području Pljevalja. Snijegu se po običaju najviše obraduju najmlađi, dok za službe održavanja snijeg predstavlja problem. Iz deo čistoća smo dobili informaciju da su njihovi radnici jutros od 4:30 na terenu i da od tada nisu prestajali sa radom. Prioritet u čišćenju ulica imaju prvi i drugi prioritetni pravci. Treći se čisti sporadično, dok poseban problem za čišćenje predstavljaju strme uske ulice. U prvu prioritetnu grupu čišćenja spadaju putevi koji povezuju prigradska naselja i obližnja sela u kojima živi veći broj stanovništva, a koji svakodnevno funkcioniše sa gradom. Oni koji idu na posao i u školu, tamo gdje se obraćaju kombi i prevozi, i prohodnost je neophodna u što kraćem roku. Drugu grupu čine putevi udaljeni od grada sa manjim brojem stanovnika, koji će se čistiti do krajnjih odredišta kako bi bilo lakše povezivanje sa sporednim lokalnim i nekategorisanim putevima. U posljednjoj trećoj grupi su putevi sa rijeđe naseljenim stanovništvom na kojima se saobraćaj odvija po potrebi. Nakon toga čistit će se putevi koji nisu kategorisani, a to su seoski putevi. Čistoća je na terenu sa 4 snjegočistača, a radit će u 3 smjene bez prestanka. Iz ovog preduzeća navode da stiže i pomoć sugrađana koji čiste ispred svojih domaćinstava, ali problem predstavljaju parkirani automobili, pa je službi u pojedinim ulicama otežano čišćenje snijega. Iz Automoto Saveza Crne Gore poručuju da se saobraća po mokrim i klizavim kolovozima, vidljivost je mjestimično smanjena i vozačima savjetuju da vožnju prilagode uslovima i stanju na putu. Iz Zavoda za hidrometeorologiju navode da će snijeg padati i narednih dana u Pljevljima. Služba zaštite i spašavanja Pljevlja spremna je da za snježne uslove od velikog značaja su njihove sanke koje stižu do najnepristupačnijih domaćinstava. Najviše dostavljaju lijekove, a kojima je potrebna medicinska pomoć dovoze do Pljevalja ili hitnu medicinsku pomoć odvoze do osobe kojoj je potrebna pomoć ljekara. Osim servisnih službi koje održavaju pljevaljske putove usled snježnih padavina, veliki broj intervencija imaju i pripadnici službe zaštite i spašavanja Pljevlja. Ali to je naša redovna pojava ovdje u Pljevljima i mi smo spremni za to. Ono što mi zimi pogotovo radimo, i to treba skrenuti pažnju ovim vašim gledaocima, našim sugrađanima, mi nismo zaduženi za čišćenje puteva i za njihovo održavanje. Naš posao je znači da eventualno ljude koji su ugroženi na bilo koji način dovedemo do ili medicinske njege ili im dopremimo ono što je neophodno da bi imali tamo uslove za život. Čavić dodaje da sugrađani moraju imati strpljenja jer ne mogu svakome momentalno izaći u susret. Sa druge strane, ako imate te određene količine padavina koje su u jednom momentu i velike, pa moramo biti strpljivi. Vidite, mnogo organizovanije zemlje, bogatije i ne znam nija šta, desi se dan, dva, da prosto nema te saobraćajne komunikacije, što nije ništa neobično. Ako se sjetimo nekih ranijih vremena, vi znamo da prema pojedinim selima putevi nisu čišćeni ni po mjesec, dva, pa se živjelo. Prema tome moramo se tome prilagoditi. Naravno, ne treba to da nam bude reper i mjerilo, ali moramo svi biti strpljivi, znači, i znati koji su, da su resursi ograničeni, da to niko nema, nikakav čarobni štapić koji može da makne snijeg sa puta. Služba zaštite i spašavanja opštine Pljevlja spremna je za snijeg, a tokom snježnih dana posebno su aktivne njihove sanke, koje dođu i do najnepristupačnijih domaćinstava.
Mi smo spremni, naravno, mi imamo te naše sanke koje su nam glavna, da kažemo, uzdanica u tim zimskim mjesecima, pogotovo za spašavanje ljudi kojima je nužna medicinska pomoć, jer mi imamo dogovor i tako nam je zakonom predviđeno da pogotovo hitnoj pomoći pružamo asistenciju prilikom njihovih intervencija i najvažnije nam je znači da oboljele dopremimo do medicinske pomoći i mi to redovno radimo u dogovoru sa hitnom pomoći. 123 broj je telefona preko kojeg možete kontaktirati službu zaštite i spašavanja. Za pomoć civilnom stanovništvu pogođenom vremenskim nepogodama i poplavama određeno je 150 pripadnika Vojske Crne Gore, kazao je ministar unutrašnjih poslova i koordinator rada Ministarstva odbrane Filip Adžić. On je istakao da pripadnici lokalnih i državnih službi čine sve da pomognu građanima i spriječe posljedice. Prema riječima ministra unutrašnjih poslova Filipa Adžića, nakon izuzetno nepovoljnog dana u većini opština na sjeveru Crne Gore, situacija sa padavinama i vodostajem je sada znatno bolja. Nekako danas djeluje da je situacija mnogo bolja, vodostaji su na nižem nivou, nema padavina, negdje i olakšava svim ovim službama kako sa lokalnog nivoa, tako i sa državnog, da daju svoj doprinos i da pokušaju da saniraju ono što je izvjesno, a to je da je bilo velikih šteta u prethodnom danu. Ono što je najbitnije je da su lokalne službe se zaista uključile i dale veliki doprinos i da sa svojom mehanizacijom, ali koliko čujem i uz pomoć određenih privatnih lica, zaista uspijevaju da saniraju ono što jesu štete, a koje su neophodne bile za sanirati, da bi u tom prvom intervalu omogućili nesmetano funkcionisanje građana. Adžić je poručio da građani poplavljenih područja mogu računati na pomoć vlade u saniranju štete prouzrokovane nevremenom. Negdje smo danas i na sjednici vlade načelno dogovorili da pružimo podršku svim opštinama, da omogućimo svim onim građanima da se u jednom, da kažem, razumnom roku, nakon što budemo imali presjek stanja i utvrđenu štetu koja je nastupila prilikom ovih vremenskih nepogoda, zaista tim ljudima i pomognemo i omogućimo im da se vrate u svoje domove, ali i da nesmetano funkcionišu. Dakle, danas mogu slobodno reći da sam zadovoljan kakva je situacija u odnosu na ono što je bila situacija juče i vjerujemo da ćemo vrlo brzo sanirati pričinjenu štetu. Iz Doma zdravlja Pljevlja obavještavaju građane da zbog sve izvjesnije epidemije malih boginja, osim pedijatra koji svakako radi subotom i nedjeljom, radit će i u savjetovalištu za zdravu djecu jedan pedijatar u vremenu od 7 do 13 časova. Tako da roditelji čija djeca nisu primila MMR vakcinu mogu da dovedu djecu na pregled i vakcinaciju. Vlada će najugroženijim penzionerima podijeliti 8,5 miliona eura jednokratne pomoći kako bi lakše prebrodili krizni period, saopštio je na jučerašnjoj sjednici državni sekretar u Ministarstvu kapitalnih investicija Admir Šahmanović. Ova sredstva biće obezbjeđena iz podrške Evropske unije u okviru paketa energetike, kojim je predviđeno 30 miliona eura bespovratnih sredstava. Novac će biti raspoređen tako što će se jednokratna pomoć od 150 evra dodijeliti korisnicima najniže penzije, korisnicima privremene naknade kod Fonda penzijskog i invalidskog osiguranja i korisnicima naknade za materijalno obezbjeđenje boraca. Predloženo je da se porodicama koje su korisnici materijalnog obezbjeđenja dodijeli po 350 evra. Ukupan iznos je 8,5 miliona evra i time je obuhvaćeno oko 42.000 penzionera i 6.350 porodica korisnika materijalnog obezbjeđenja, precizirao je Šahmanović. Vlada je usvojila akcioni plan prema kojem će se koristiti pomenuti novac iz Evropske unije, a Šahmanović je kazao da će se novac iskoristiti za potrebe energetske efikasnosti, što obuhvata domaćinstva i mala i srednja preduzeća. Dominantni dio novca će se iskoristiti za subvencionisanje ugradnje solarnih panela i toplotnih pumpi, saopštio je Šahmanović. Evropska komisija obezbjeđuje za svojih 6 partnera sa Zapadnog Balkana paket energetske podrške od 1 milijardu evra, a u okviru tog plana Evropska unija je obezbjedila iznos od 30 miliona. Paket energetske podrške za Zapadni Balkan vrijedan 1 milijardu evra pomoći će da se oblikuje zajednička energetska budućnost, saopštila je prilikom njegovog predstavljanja prošle godine predsjednica Evropske komisije Ursula von der Leyen.
za samo dva dana video snima koji smo objavili na našem Facebook stranici pogledalo je više od 1.100.000 ljudi. U pitanju je video snimak pogruženja Nine Cupare povodom praznika Bogojavljenja. Da je naša medijska kuća prepoznata kao profesionalna, objektivna i odgovorna, kako u našem gradu i državi, tako i u regionu, pokazuju statistički podaci videa koji smo nedavno objavili na našem Facebook profilu. Naime, video snimak u kojem se djevojčica Nina Cupara pogružila povodom praznika Bogojavljenje pogledalo je više od 1.100.000 ljudi. Preko 40.000 reakcija na ovaj video, a snimak je bio u interakciji sa gotovo 2 miliona ljudi. Imajući u vidu da Pljelja broje oko 25.000 stanovnika, a Crna Gora oko 600.000 stanovnika, ove brojke su impozantne i za veće medijske kuće nego što je lokalni javni emiter Radio Televizija Pljevlja. Zadali smo domaći zadatak lokalnim i portalima širom Crne Gore da se i bez senzacionalizma postižu uspjesi. Sa očuvanjem integriteta Radio Televizija Pljevlja dokazuje da i na internet platformama, portalu, društvenim mrežama, YouTube kanalu postiže izuzetne rezultate. Tako da, ukoliko već niste, zapratite nas na našim internet platformama. O sportskim dešavanjima na kojima učestvuju pljevljaci informacije prenosi kolega Adnan Kuloglija. Nedjelja je rezervisana za košarkaške klubove iz našeg grada. I Pljelja i Rudar gostovat će u okviru 12. kola 1. B Crnogorske košarkaške lige. Pljelja će od 18 časova pokušati da nastave pobjedonosni niz, a rival je Kotor. Puleni pod vođstvom Milinka Jelovca prvi su na tabeli sa 9 trijumfa i jednim porazom, dok su Kotorani na sredini tabele sa 6 pobjeda. Jasno je ko je favorit u ovom meču, međutim ta uloga mora se opravdati i na terenu. Košarkaši Rudara igraće od 16 časova u Podgorici protiv Sedmice. Zanimljivo da u dosadašnjem dijelu sezone ni Rudar ni Sedmica nisu pisali pobjedu. Sa po 10 poraza ulaze u ovaj duel, a pobjednik će zabilježiti prvi trijumf u sezoni i pobjeći sa samog dna tabele. Muška rukometna reprezentacija Crne Gore poražena je sinoć od Poljske u Krakovu 27-20 u utakmici drugog kola glavne runde svjetskog prvenstva. Lavovi su tako kolo prije kraja glavne runde ostali bez šansi da dođu do kvalifikacija za olimpijske igre. Pljevaljski dvojac opet je bio na visini zadatka. Bek Radojica Čepić postigao je 4 pogotka, dok je kružni napadač Miodrag Ćosović postigao 2 gola. Posljednju utakmicu glavne runde svjetskog rukometnog prvenstva Crna Gora igraće u nedjelju od 15.30 protiv Slovenije. Vrijeme s jutra. U našim planinskim predjelima na sjeveru uglavnom slab snijeg, a u ostalim oblastima ujutru susnježica snijega, tokom dana kiša. U sjevernim predjelima znatno manje padavina i duži periodi suvog vremena. Vjetar uglavnom jugoistočni i istočni, mjestimično umjeren do pojačan. Krajem dana ponegdje i jak. Jutarnja temperatura od -4 do -7, a najviša dnevna od 0 do 11 stepeni. Za kraj još jednom podsjećamo na vijesti dana. Radnici čistoće sa 4 snjegočistača krče Pljevaljske ulice. Služba zaštite i spašavanja Pljelja spremna za snježne uslove. Za pomoć civilnom stanovništvu pogođenom vremenskim nepogodama i poplavama određeno je 150 pripadnika vojske Crne Gore, kazao ministar unutrašnjih poslova. Vlada će najugroženijim penzionerima podijeliti 8,5 miliona eura jednokratne pomoći kako bi lakše prebrodili krizni period, rekao je državni sekretar u Ministarstvu kapitalnih investicija Admir Šahmanović. Rekord Radio Televizije Pljelja na društvenoj mreži. Video pogruženja pogledalo preko 1 milion ljudi. Nedjelja rezervisana za košarkaške klubove iz našeg grada. I sutra snježne padavine. Hvala na pažnji i prijatno večer.